Svi automobili će od jula morati da budu vraćeni u fabričko stanje, tačnije morat će da imaju katalizator i DPF filter, koji su posle uvoza mnogi vlasnici uklonili da ne bi menjali ili čistili izduvni sistem. Da li su Staropazovčani upoznati sa novim pravilnikom? Nisam čuo nešto, to nije baš poznato. To otprilike. Šta mislite o tome? Kao, šta ću misliti? Poštovat ćemo to. Ništa drugo. Ako mora se, mora se. Ja imam samo stara vozila. Ako puste, radit ćemo. Ako ne puste, sedimo u kući i gotovo. Čuo sam da to važi, ali popravit će se to sve. Kupit ćemo sve nove katalizatore, nove filtere i sve što treba. Nisam u toga još. Raspitat ću se. Pooštreni pravilnik o tehničkom pregledu vozila stupio je na snagu pre 2 godine, s tim što je tada data mogućnost i linijama tehničkog pregleda i vlasnicima vozila da se u naredne 3 godine prilagode jednoj od najstrožijih mera, kontroli emisije izduvnih gasova. Odnosi se na sve automobile. Imamo vozila koje su uvežena posle 1. marta 2014. One će jednu vrednost, morat će jednu jedinicu da ispune, a vozila koje su uvežena pre toga ili prvi put registrovano u Srbiji pre toga, imaće druge jedinice koje će biti malo manje zahtevnije, a drugačije su jedinice i za benzin i za dizel, i drugačiji su sistemi funkcionisanja i rada i jednog i drugog, princip rada motora, i katalizator će biti obavezan i DPF filter obavezan prilikom tehničkog pregleda, jer on vrši funkciju da čisti te izduvne gasove. Ako se zapuše katalizator ili DPF filter, oni mogu da se očiste, objasnio je Bojan Krkić, vlasnik tehničkog pregleda u Staroj Pazovi. Ukoliko su skinuti, vlasnik automobila će morati da ih kupi, a mogu biti novi ili polovni. Polovni mogu da se kupe na auto otpadu ili neki, ima raznih servisa koji posjeduju te polovne, novi naravno u ovlašćenim servisima i svim distribucijama, šopovima, radnjama koji se bave prodajom delova. Cena zavisi od vrste i godišta vozila, a kreće se od oko 250 evra pa naviše. U susret primjeni novog pravilnika na tehničkom pregledu već mere izduvne gasove i upozoravaju na nove obaveze, jer svako vozilo koje ne posjeduje katalizator i DPF filter od jula se neće smatrati tehnički ispravnim.